Stav Ministarstva prometa i komunikacija BiH jeste da ne postoji mogućnost promjene zakona o javnom RTV sistemu na način koji predlažu iz SDS-a. Postavlja se pitanje generalno opstojnosti javnog RTV sistema na ovaj način, a naravno i drugo pitanje je da li i ko i na koji način jeste u stanju, jeste u poziciji da odvaja desetine miliona maraka direktno iz budžeta kako bi obezbijedio funkciju javnog RTV sistema. Ministar Hadžić mišljenja je da ipak generalno treba mijenjati zakon o javnom RTV sistemu u smislu potpune depolitizacije emitera.